teatralne izložbe Hidajeta Kolestere pod nazivom Buđenje bila je izuzetna. Na slikama su prikazani prisni odnosi sa bosanskom arhitekturom, dok je na nekoliko eksponata slikar na vrlo duhovit slikovski način prikazao dolinu u kojim sada živimo, a koju je Kolestura nazvao Musa za basne. Smještena je izdenička djeca koje su nastupila na festivalu u povodu 23. aprila, Dana djece. Prvu večer domaćini su priredili večeru u čast gostiju iz Bosne i Hercegovine. Glavni domaćin Kemal Bajsak, načelnik općine Kašijaka, je u Americi, ali njegovi saradnici čine sve da nam ništa ne zapali. Naši mladići i djevojke ne ostaju im dužni. Kreće pjesma, pa igra bosanska, turska, bosanska, bosanska, turska. Na umori i 70 sati provedenih na putu već se zaboravilo. Ponoć samo što nije. Ipak mora se na počinak. Već sutra, 20. augusta, čekaju nas nove obaveze, a prve smo tek riješili. Otvorili smo izložbe slika Irfana Handukića i Hidajeta Kelešture, te izložbu fotografija Ahmeda Mehmedrovića pod nazivom Porušene bosanske džamije. Izložbe su postavljene u velikom salonu općine Kašijaka i bit će otvorene do 22. augusta. Na otvaranje su došli kajmakavni i zamjenik načelnika. Načelnik se iz Amerike vraća tek 25. a mi ćemo tada već biti u Salitriju. U Kašijaki priređujemo dva programa, oba u večernjim satima, na Trgu ljudskih prava, nedaleko od Jarbola na kojem se vihori bosanska zastava. Tu je 1994. godine našem predsjedniku